Djeca sa CNN-a pričaju o slučajnom susretu dvoje mladih ljudi koji su preživjeli strahote rata u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj za vrijeme razaranja Vukovara i Srebrenice. U razvoju priče film za razliku od predstave ide korak dalje. Otvara i uh, problem uh, problem i terorizma kao takvog i, i što, što zapravo znači uh, što znači trauma, traumatična iskustva kakve one biljege ostavljaju na te mlade ljude koliko su oni zapravo ranjivi i podatni za uh, uh, manipulaciju sve to što je sklopljeno od tih malih priča ta drama uh, sve je na neki način i dokumentarno jer sam koristio sve događaje koje se dojađali Tekst Samira Bukvića je kao predstava prvi put izvedena 2006. godine u pozorištu mladih u Sarajevu, a potom 2008. godine i u Zagrebu. Iako vrlo teška drama, bila je jako popularna u Hrvatskoj, a film je nastao kao logičan slijed. Ja volim reći da tamo gdje je predstava završavala, tu film nekako i počinje. Sama drama filma počinje. I za 50 godina zapravo ta istina koju smo iznijeli u ovome filmu bit će zapravo... Glavni, glavni svjedok događanja ovaj, na ovim prostorima. Premijera filma Djeca sa CNN-a rediteljice Aide Bukvić posljednji je sadržaj 26. izdanja modul Memorije Međunarodnog teatarskog festivala MES.